Sporazum o saradnji kojeg su potpisali Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Sarajevu i ArcelorMittal Zenica predstavlja značajan korak za dalji razvoj te visokoškolske ustanove, ali i privrede u cijeloj Bosni i Hercegovini. Sporazum shvatamo kao sporazum o naučno-tehnološkoj saradnji, gdje ćemo nastojati u budućnosti da kroz zajednički rad poboljšamo proizvodne procese u ArcelorMittalu, da iznađemo neka nova rješenja kako bi između ostalog povećali produktivnost, smanjili zagađenje. Siguran sam da moramo raditi na pripremi studenata da rade u realnom sektoru. Samim tim će doći i do poboljšanja ekonomije ove zemlje. Bez toga nema ni njenog rasta. A ovim načinom mi dajemo studentima mogućnost da više rade u realnom sektoru. Hanan Hercegovac, koji studira na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, a zaposlen je u ArcelorMittalu, ističe da će zahvaljujući ovoj saradnji studenti dobiti jedinstvenu priliku da usavrše svoje znanje. Ovaj sporazum je jako bitan po meni zato što će dati mojim kolegama priliku da steknu iskustva kako to izgleda u stvari u stvarnosti, odnosno da teorijsko znanje koje su dobili povežu s onim realnim stanjem koje se nalazi u jednom postrojenju. ArcelorMittal Zenica do sada je sličnu saradnju ostvario sa svim tehničkim školama u Zenici i s obim fakultetima Zeničkog i Tuzlanskog univerziteta.